Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 26. oktobarski dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ispratio je jutros predsjednicu Evropske komisije Ursulu von der Leyen na aerodromu Nikola Tesla i zahvalio na pomoći, podršci i razumevanju koju je ona, kako je rekao, uvek pokazivala prema Srbiji. Vučić je u objavi na Instagramu izrazio očekivanja da će sa Leyen na čelu Evropska komisija partnerstvo Srbije sa Evropskom unijom biti sve jače, bliže i obimnije. Ursula von der Leyen boravila je u dvodnevnoj poseti Srbiji u okviru balkanske turneje na kojoj, između ostalog, razgovarala o napretku partnera sa Zapadnog Balkana na putu ka Evropskoj uniji, kao i o planu rasta Evropske unije od 6 milijardi evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave kriminalističke policije u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu u nastavku suzbijanja korupcije u državnim organima presekli su lanac nelegalne trgovine naftnim derivatima na teritoriji Srbije i uhapsili 17 osoba. Osumnjičena odgovorna lica privrednih društava su, kako se sumnja, u periodu od 1. juna do 30. oktobra prošle godine organizovali krijumčarenje dizel goriva iz Republike Severne Makedonije u Srbiju cisternama koje su inače vozili ostali osumnjičeni. Izvršenim pretresima i proverama na više lokacija na teritoriji Srbije, policijski službenici su po nalogu tužilaštva privremeno oduzeli 5 kamiona i 5 cisterni. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Policija nastavlja rad na ovom slučaju i traga za još 6 lica. Luksemburska kompanija OCCL otvorit će utorak 29. oktobra postrojenje za proizvodnju grafenskih nanocevi u Staroj Pazovi. Fabrika je smeštena u industrijskoj zoni u Staroj Pazovi na putu ka Starim Banovcima i očekuje se da će imati pozitivan uticaj na razvoj automobilske, vazduhoplovne, elektronske, građevinske, naftne i gasne i drugih industrija. Projekat posjeduje veliki izvozni potencijal i nudi nove mogućnosti za zapošljavanje. OCCL je najveći svetski proizvođač grafenskih nanocevi. Uvođenjem jedinstvene inovativne tehnologije, kompanija je omogućila sintezu ovih cevi u industrijskim količinama. Grafenske nanocevi vrhunskog kvaliteta i jedinstvenih karakteristika koje proizvodi OCCL koriste se u proizvodnji novih materijala i poboljšavaju specifična svojstva više od 50% svih industrijskih materijala na svetskom tržištu. Najveće dečije muzičko takmičenje u Srbiji Ritam Evrope održat će se u ponedjeljak 28. oktobra u Kikindi. Opština Stara Pazova će po prvi put u istoriji takmičenja imati predstavnika, 16-godišnju Milicu Pejković iz Nove Pazove, koja je dodeljena da predstavlja Luksemburg sa pesmom Fighter. Veliko finale ove godine bit će u Budvi, u koju će otići 5 najboljih gradova. Milični nastup će plesom upotpuniti drugarice Jana Ristić i Sara Zekić. Takmičenje će uživo moći da se prati na Prvoj srpskoj televiziji od 21 čas. Kada dođe vreme za glasanje i ukoliko želite da podržite Milicu, možete to učiniti tako što ćete u tekstu poruke ukucati pesma 07 na broj 1557. Za ponedjeljak 28. oktobar planirano je isključenje struje od 9 do 12 časova u Novoj Pazovi. Bez električne energije ostaju potrošači u ulici Braće Jugović, Poljski put, Miloša Obilića od broja 68 i 115 pa do kraja ulice. Bez struje bit će ulica Vojvode Putnika, Kneza Mihajla, Neparna strana od Crnogorske do broja 55 i od broja 119 pa do kraja ulice, Đure Đakovića i Crnogorska od broja 1 do broja 49 i od broja 2 do broja 48.
U četvrtom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije Zvezda je kao domaćin nadigrala aktuelne šampionke Pazovačko jedinstvo sa rezultatom 3-0. Iako jedinstvo za nijansu bolje otvorilo utakmicu, Zvezda je brzo preuzela primat i sredinom seta stekla zalihu od 6 poena, koju je vešto čuvala do samog kraja, 25-20. U narednom setu gotovo da nije bilo neizvesnosti, pošto je domaćin od početka diktirao tempo, lako stizao do poena i pred samu završnicu imao veliku prednost od 8 poena. Iako jedinstvo u nastavku smanjilo razliku, nije uspjelo da napravi iznenađenje, pa su crveno-bele sa 25-20 duplirale vođstvo. Definitivno je treći set doneo najviše drame, jer je jedinstvo bilo rešeno da se rezultatski vrati u meč. Povele su izabranice Jova Cakovića sa 12-10, ali je u tim trenucima Zvezda napravila preokret i završila set sa 25-19. Staropazovačko jedinstvo u narednom kolu dočekuje jedinstvo iz Užica. Letnje računanje vremena završava se u nedjelju 27. oktobra u 3 sata ujutru, kada se časovnici vraćaju 1 sat unazad i tada počinje zimsko računanje vremena. Narednih 7 dana očekuje se hladna jutra, ponegde uz slab prizemni mraz, a u nižim predelima i magla i niska oblačnost koja se od utorka ponegde može i duže zadržati. Tokom dana biće pretežno sunčano, povremeno uz maglu ili umerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura u granicama proseka za ovaj period godine od 17 do 21 stepen, u nedjelju i ponedjeljak malo iznad proseka za treću dekadu oktobra, u većini mesta od 21 do 24 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.